došli. Zvijezdana nam je danas druga na odmoru, pa ću ja voditi press konferenciju. Ovako, zahvala vam se još jednom zahvalim što ste došli. Povod ove konferencije je početak naredne sezone, početak priprema, čemu će vam Igor Rađenović, trener, najbolje pričati. Nastavak saradnje sa Banjaločkom pivarom i neke sitne stvari koje ćete vi da ispitate. Ovako, što se tiče borca, rukometnog kluba Borac Banja Luka, ja ću ispred upravnog odbora da se zahvalim vama na podršci, na što, velikom broju što dolazite na naše press konferencije. Mi smo sebi za cilj dali nastavak stabilizacije kluba, u ovoj godini ćemo raditi da još vratimo taj imidž koji je poprilično bio vezan za te negativne kontekste i da ne zadajemo ekipi neke velike ciljeve koje se ne mogu ispoštati, koji nisu realni, ali naravno idemo svugdje da pobjedimo. Što se tiče Lige šampiona, odluka upravnog odbora je da se igra, kao što znate, u Banja Luci. Tu idemo da osvojimo taj turnir, da se plasiramo u Ligu šampiona. Mislim da bi to bilo jedno odlično dešavanje za Banja Luku. Što se tiče SFH Lige, juče su izučeni parovi, ne znam jeste informisani, niste, poslije vam mogu dati to, možete naći na internetu. Mislim da mi ove godine možemo napraviti bolji rezultat nego prošle godine. Imamo pomlađen sastav, neki igrači su otišli, neki su došli, o tome će bolje Igor da priča. Novitete koje ćemo uvesti ove godine su godišnje ulaznice za naše vjerne navijače i VIP ulaznice preko koji će klub uspjeti da obezbedi neka dodatna sredstva za svoje finansiranje. Pored toga ćemo ubaciti i web shop gdje će naši navijači, Banjalučani, moći da kupe naše rekvizite, dresove, šorceve, torbe. Tako, pored toga ćemo ubaciti i mobilnu aplikaciju gdje ćemo moći da svi pratimo dešavanje u rukometnom klubu Borac. Pored toga napravit ćemo jedan dio gdje će svaki korisnik te aplikacije imati mogućnost da dobije besplatne karte za utakmice, ali o tom potom, znači ta aplikacija će biti početkom sezone, znači za mjesec dana. Što se tiče tih godišnjih karata, sljedeće sedmice ćemo tačno napraviti press konferenciju povodom toga, da tačno poslije upravnog odbora koji će odrediti cijene tih karata, ja ću vam moći detaljnije da objasnim. Eto, to je što se tiče mene. Gospodin Branković je rekao neke stvari vezane uopšte za klub, ja ću da kažem ono što je vezano za igrački kadar, plan priprema i tako dalje. Mi počinjemo 27. jula ponedjeljak sa pripremama. Radit ćemo prve tri sedmice u Banja Luci. Do 15. augusta nas očekuje jedan turnir u Beogradu. Poslije toga od 19. do 23. augusta idemo na turnir u Doboju. 28. i 29. augusta gostujemo u ekipi Meškova iz Bresta i potom 5. i 6. septembra očekuju kvalifikacije za Ligu šampiona. To je tako neki plan ukratko. Što se igračkog kadra tiče, neki igrači su došli, neki su otišli. Otišli su nam oba golmana Jokanović i Abadžić, Srđan Trivunđa, Milan Đukić, Duško Hercegovac, Nikola Tešić. A došli su nam dva nova golmana, Tibor Ivanišević i Damir Efendić. Dobili smo desnog beka Stanka Stankovića iz Dervente, koji će da u velikoj mjeri rastereti Branislava Bradovića, da ne mora da igra 60 minuta napad i odbranu kao što je to uradio posljednje 4 godine. Na poziciji lijevog beka dobili smo Nikolu Miloševića, koji će da dijeli minutažu sa Davorinom Vujevićem. Nedostaje nam još jedan srednji bek koji bi dijelio minutažu sa Stefanom Jankovićem i desno krilo. Kao što znate, Milan Đukić je otišao iz kluba, ali ja se nadam da ćemo narednih 7 dana do 10 da i te dvije pozicije popunimo. Nismo zaboravili naše mlađe igrače, trojicu onih 96. godište, to su Đurić, Šešić i Ćosić, smo proslijedili u Prijedor, jer njima, to su momci od 19 godina koji moraju da osjete Premier ligu, da osjete kako igrati u jačoj konkurenciji, jer oni su prerasli prvu ligu Republike Srpske koju su do sada igrali. To je neka moja vizija da ih tamo pošaljemo, da bi sljedeće godine rukometni klub Borac imao tri gotova igrača, da igraju naša djeca, a ne da dovodimo stalno igrače sa strane. Njihovim odlaskom otvorilo se mjesto generaciji 98. godište koji će biti priključeni prvoj ekipi koji će dobiti veliku minutažu prvoj Ligi Republike Srpske, tako da mi
samim tim imamo i veću bazu, odakle ćemo da izvlačimo igrače iz mlađih kategorija za prvu ekipu. Možda najveći problem su odlasci Srđana Trivundže i Duška Hercegovca, po meni, s te neke trenerske strane, jer Srđan nam je bio jedan najiskusnijih igrača, organizator igre i meni je mnogo olakšavao posao što se tiče faze igre u napadu, a Duško Hercegovac je svojom borbenošću, srčanošću nama davao dodatnu agresivnost odbrane. Plan je neki da Stefan Janković uz još jednog igrača kojeg se nadam da ćemo dovesti podnese teret igre u napadu, same organizacije, a novi igrač Nikola Milošević će da zamijeni odbrani Duška Hercegovca. Mislim da je 6 nedelja nije neki dovoljan period da to sve bude idealno, ali mi ćemo od prvog dana se truditi da se što bolje organizujemo, što bolje pripremimo za te dve utakmice koje nas očekuju u kvalifikacijama za Ligu šampiona. To će to, kad bi se kvalifikovali, to bi nama mnogo značilo Banja Luci, Republici Srpskoj, pa i Bosni i Hercegovini, ali ne možemo ništa reći dok ne dođu te utakmice i da vidimo kako će to biti na djelu. Da li pratite prvog rivala njihove promjene ovdje? Pa, pazite, oni su, njima je otišao samo Marko Krsvančić, srednji bek, a doveli su jednog Austrijanca, tačno mu ne znam ime, i to je u principu ista ekipa što, proti koje smo migrali prije 2 godine u kvalifikacijama u Novom Sadu, s tim da im je došao jedan najbolji austrijski igrač, Roland Schlinger, koji je tu već dugo igra za reprezentaciju, ima iskustvo igranja u Bundesligi i tako dalje. Zbog ovih stvari koje si ti malo prije pitao, i oni su favoriti po meni ne zbog kvaliteta ekipe, nego zbog činjenice da igraju 3-4 godine u nepromijenjenom, praktično nepromijenjenom sastavu, dok mi iz godine u godinu praktično krećemo od nule, ali opet mi imamo domaći teren koji će možda da ublaži tu neku razliku i ja se nadam da ćemo u tu prvu utakmicu pokazati sve što znamo i da ćemo se sada uigrati. Banjalučka pivara sa velikim zadovoljstvom nastavlja saradnju sa rukometnim klubom Borac. Jer to su klub i Banjalučku pivaru zaista spajaju isti ciljevi, stremljenje ka uspjehu i ostvarenju vrhunskih rezultata marljivim i predanim radom. U pitanju je saradnja dva Banjalučka brenda, jedine pivare u Republici Srpskoj i najtrofejnijeg, sigurno mogu reći najtrofejnijeg sportskog kluba, sjajnog ambasadora lokalne zajednice, razvoja sporta unutar lokalne zajednice u kojoj živimo. I zaista, evo, nismo sigurni da ona nas neće razočarati i da će ispuniti naše sponzorska očekivanja, a u godinama koje slijede da će i dalje biti podjednako uspješni i uspješni, i da će nastaviti da budu najbolji ambasadori sporta ne samo u našoj lokalnoj zajednici u kojoj živimo, nego i van granica naše zemlje. Evo, u ime Banjalučke pivare želim mnogo uspjeha u sezoni i uspješan početak nastavak naše zajedničke saradnje.